Dobro večer, dobro došao u emisiju Kulturna ura. Večeri ćemo za različite dosadašnje tema govoriti o kulturi proslave katoličkog blagdana. Danas konkretno blagdana Uskrsa. S nama je Inja Borović koju pozdravljamo. Inju nećemo predstavljati kao dosadašnje gošće jer ćemo je predstaviti u tom kontekstu nekom drugom prigodom. Večeras s njom razgovaramo o Uskrsu. Inja, sretan ti Uskrs, blagoslovljen i evo dočekala si ga u krug svoje obitelji. Hvala također i tebi i drago mi je evo što si me ugostila u svojoj emisiji. Trenutno se nalaziš u Samoboru. Kako izgleda Samobor u prošlosti? Predivan je Samobor, trenutno se nalazim, često sam gošća u Samoboru jer mi kćerka živi u Samoboru. Evo i tako sam upriličila i ovaj praznik da provedemo zajedno u obiteljskom okruženju. Čula sam već, klinci su bili zaduženi za bojanje jaja Da. i stanica. Da. Je li još kod djece, unatoč, danas je sve se stalo na mobitel, mobilne igrice, informatiku, postoje li u djeci još radost te neke male rituale? Pa evo, mi sa koljena na koljeno prenosimo tradiciju, običaje, ovisno o tome da li dijete ima interes ili ne, ali ja nekako kao baka nastojim obilježiti blagdan, najveći kršćanski blagdan Uskrs, i kroz tradiciju, a posebice onako u duhu i da ga proživim i provedem upravo dostojanstveno u tišini, znači kroz veliki tjedan i svaki dan upravo onako kako je i Isus prolazio kroz svoju muku u velikom tjednu koju obilježavamo križnim putem. Evo, Dakle, tako ja nakon nastojim Korisne slijedi provesti. veliki tjedan, a nakon velikog tjedna slijedi Uskrs. Je E, li da. Uskrs zapravo prikaz našeg svakodnevnog života? Pa, vremena su se jako promijenila, svi smo mi toga jako upravo svjesni. Počelo je više trčanje za egzistencijom, što je recimo i prihvatljivo, ali postoji puno mladih ljudi oko mene koji žive duhovnost upravo onako kako ju osjete u sebi. Tako sam se ja, da li srećom ili Božjom providnosti, našla u grupi ljudi koji su po dobi možda i mojih godina, ali je velika radost u mom srcu kad vidim da su to mladi ljudi koji osjete na neki način, ja mislim čak povratak u vremena od prije nekakvih mojih godina i mog djetinjstva. Ja znam da smo se mi radovali i da smo mi bili jednostavno u iščekivanju uskrsnuća Isusa Krista. Mlađe generacije, mnogi to ne znaju ili nisu njihovi roditelji prenosili to na njih, tako da ja mladima ne zamjeram, ali smatram na neki način da mi u životnoj dobi u kojoj sam ja, pa čak i stariji od mene, bi trebali dobiti, da li u zadatak ili u amanet, kako se to u narodu kaže, da prenose tradiciju na mlađe naraštaje. Kad smo Samim već kod prenošenjem tradicije. tradicije, u kakvoj tradiciji si ti rođena i odgajana? Što je bio Pa Uskrs tvojoj obitelji? ja sam odgajana u vremenu
Kad sam se ja rodila, to je bilo vrijeme socijalizma. U to vrijeme nije se toliko pridavala važnost, ne u mom domu, nego općenito u društvu, ali ja kao mala djevojčica, ja se sjećam već nekakvih od 5 godina svog djetinjstva, da sam ja jednostavno osjećala poziv i tu radost u sebi, dolazak, jednostavno dolazak Uskrsa. Kod mene je sve nešto, usudim se reći, drugačije možda nego kod većine ljudi iz tog vremena. Znači, vidjela sam i jedno i drugo. Znači, vjera je živjela mene, ja sam živjela vjeru. E znači, sad, u toj energiji... Znači, društvene, društvene... Mene nije ometalo zato što ja kao zrela osoba sad vrteći film unazad osjećam da sam ja u biti živjela svoju istinu i svoju iskonsku sebe. Neću reći da je to sada više izraženo, ali ću reći od kada sam ja u mirovini, da sam više posezala za Biblijom, znači za čitanjem i proučavanjem Svetog pisma i za uopće svemu onome što bi jačalo u meni vjeru. Što ne znači da ja to nisam činila i ranije. Ali dakle, kao i sad mlad. Dakle, se zaustavila u svom duhovnom razvoju. Ne. Ja samo mogu reći da ja iz dana u dan sve više rastem, ali jednostavno učenje, ja neću reći sad da je religija učenje, ali da bi mi spoznali istine vjere, mi trebamo nešto i pročitati. A kako bismo mi poznali upravo tako. Koji je tebi, oprosti, najdraži dio uskrsnih običaja? Jesu li to bojane? Evo, meni je sama priprema dočeka, znači uskrsnuće Isusa Krista. Zašto mi je taj dan? Tužna mi je, Velika subota mi je tužna. Zašto sam tužna? Tužna sam zato što znam da je ta muka velikog tjedna, križnog puta i sve ono što spoznajem u sebi, da i mi ljudi koji živimo na zemlji, jer Isus je bio ta isti, recimo isti, običan, ali veliki kralj koga su razapeli. Na neki način i ja taj dan, te dane osjećam tu bol. Da li ja to osjećam zato što intenzivnije molim kroz te dane ili što se pripremam za dolazak uskrsnuća? Možda je to, neko bi to drugačije možda objasnio, ali ja onda se razigram kao ona djevojčica kad krenem u pripremi, znači za blagdanski stol. Evo danas radost moje unučadi, prije toga znači bojanje jaja na cvjetnicu. Znači osjeti se ta razlika između velikog tjedna i samog dana Uskrsa. Naravno. Znači, mi, jednostavno osjeća se radost u duši. Da, to je poruka u radost. Reci mi, u Samoboru si, postoje li neke procesije križnog puta, običaja? Ove godine iskrena ću biti da ja nisam prisustvovala, inače ja sam u Zagrebu dok sam živjela u Župi u Španskom,
ali moja je župa bila u zadnje vrijeme onda u Stenjevcu. Znači ja sam svaki taj veliki tjedan odlazila na križni put. Meni je to značilo puno. Ja sam se tada punila duhom, ja sam tada bila jednostavno pila sam sa izvora, ja sam bila ožednila, kao i svi mi. Znači, kroz cijeli tijek godine mi ponekad zaboravimo na to da li mi to hoćemo ili nećemo, ili nam je nametnuto dnevnim obvezama, bolešću, boravkom u bolnici, operacijama i tako dalje. Jer niko... Upravo to, ali svi ti padovi i sve te bolesti koje su mene na neki način udarile, svaki put bi u meni vjera jačala. E sad, da li je to uvijek pravilo da nas nešto treba udariti da bismo mi shvatili da postoji netko tko nas čuva? E upravo moja pa svaka... Pa evo, ti si napravila lijepo digresiju, usporedila si to sa žeđu. Znači, čovjek mora ožedniti da bi shvatio što je izvor. Dakle, izvor možemo gledati kao vodu, kao jedno agregatno stanje, ali kad smo žedni, onda je izvor, izvor života. Tako je i u vjeri. E, upravo to. Ja sam upravo to tako nekako sama sa sobom došla do zaključka kad klonem, kad osjetim da sam slaba, kad jednostavno kad se nađem pred zidom i mislim da ne mogu više nigdje, ja kažem, odi se napi, odi na izvor. To slikovito kažem. Tad odem, da li odem u crkvu, da li odem u svoju tišinu, utonem u tišinu. Da li ću ja tog trenutka uzeti Sveto pismo ili ću uzeti molitvu koju imam napisanu, ali vjeruj mi, najčešće tada iz mene izlaze riječi same. Onda ja u tom trenutku u svojoj tišini jačam i hrabrim samu sebe upravo kroz zahvalnost. Jer otići samo... Znači, nema molitve, najveća molitva je naravno ona što nas je naučio Isus, ali zahvalnost i zahvalna srca je najljepša molitva. Inja, ja se zahvaljujem na ovom javljanju, na tvojim duhovnim versima koje si podijelila s nama. U idućoj nekoj emisiji govorit ćemo o tebi, o tvom zanimanju, tvome poslu. Danas smo samo htjeli dati osvrt na Uskrs. I reci mi, koji je najbolji specijalitet za Uskrs u Samoboru? Pa dobro, u Samoboru su poznate samoborske štrukle, ali naravno da postoje i mnogi drugi specijaliteti koji se priređuju, ali ja kažem, nisam Samoborka, ja sam ovdje gošća i ja se nekako više držim tradicije slavonskih običaja, što je to obično šunka koja se kuha, odnosno peče u kruhu. To su običaji koji su naslijeđeni iz pradavnih vremena, znači od naših prabaka, baka, mama i tako s generacije na generaciju. Evo, od kolača, znači tu dobro, su i orahnjače. Dobro, Slavonija je bogata receptima, bogata hrana. Naravno, kad naravno. Od šunke u kruhu, koji je tvoj recept? Evo, možeš odati našim gledateljima. Ja sam dok sam imala veliku obitelj, dok su bili svi na okupu, znači suprug, djeca i ja, obično sam radila šunku u domaćem kruhu koja se pekla i naravno da smo na taj način nekako obilježili taj stari običaj pripreme šunke. No međutim, u današnje vrijeme
sve je nekako ubrzano i obično se onda šunka priređuje na način kuhanjem u vodi, bez znači da se stavlja u kruh. Ali se radi pinca koju smo mi naslijedili sa zapada, ali je ona neizbježna danas recimo u našem domu, koju isto radim domaću. Isto tako je u Samoboru su štrukle poznate kao i u Zagorju, ali postoje i one pletenice koje se pletu pa se dodaje u to isto suho voće i razni arome, ja ne znam, kažem za Samobor specijalno, ali uglavnom postoje specijaliteti za svaki kraj u kom se priprema Uskrs. Evo, to je hvala nešto što... Hvala ti na ovom kratkom javljanju, još jedan pod sretan osim tebi tvoje obitelji. Hvala lijepa, hvala na poziv. Hvala ti. Hvala lijepa, pozdrav.